Bivši lider Liberalnog saveza Slavko Perović povrijeđen je u Herceg Novom prilikom sukoba sa policijom. Perović je sjedio u kafiću na škveru razmjenjujući opaske sa sagovornicima za susjednim stolom. Prema tvrdnji očevidaca, nakon žučne prepirke pozvana je policija, nakon čega je došlo do fizičkog obračuna Perovića i policajca. Na odjeljenje hirurgije ovdje u opštoj privatnoj bolnici Meljine oko 17 časova dovežen je Slavko Perović. Nakon obavljenih snimanja skenerom i ultrazvukom ustanovljeno je da ima frakturu 8. desnog rebra. Ovo nam je potvrdio načelnik hirurgije dr. Nenad Sekulić, koji je kazao da je Perović stabilan, da će biti prilike za izjavu, iako nema rampu. Uspjeli smo da vidimo Slavka Perovića u momentu kada je prebačen na intenzivno odjeljenje. Htio je da nam da izjavu, ali zato nijesu bili neki njegovi prijatelji. Jedan od njih ipak prepričava šta mu je Slavko rekao. Rekao mi je da je pokušan atentat danas na njega od strane policije, da to nikakve veze nema sa gospodinom Marićem koji se pominje u medijima, ima povrede. A je li vam rekao da je on prvo udario policajca? Ne, nije. To mi nije rekao. Nije mi rekao i rekao mi je samo da je bio u nesvijesti. Da ga je udario neko nogom, da su udarali nogama. Policija, ne znam ko, ali policija. Kako on kaže. Na škveru su očevici danas ispričali da su Perović i Vaso Marić sjedili u kafiću do i glasno razmjenjivali opaske o stanju u Crnoj Gori, na što je jedna gošća pozvala policiju. Perović je navodno udario jednog policajca, a on mu je uzvratio, nakon čega je Perović povrijeđen i priveden s lisicama. U očekivanju zvaničnog saopštenja policije, nezvanično saznajemo da je zaista izvjesna Danijela Vasiljević, koja je u podmakloj trudnoći pozvala policiju. Na to je bila prinuđena, jer su Perović i Vaso Marić vrijeđali nju i njenog sina, a kasnije i muža Engleza. Iz policijskih izvora saznajemo i da je u trenutku privođenja Perović ošamario uz uvrede jednog od dvojice prisutnih policajaca, poslije čega ga je on odgurnuo. Perović se našao na podu i zadobio povrede. Priča se ovim sigurno neće završiti, jer istraga tek predstoji. Sukoba sa policijom. Perović je, kako prenosi portal Vijesti, sjedio u kafiću na škveru razmjenjujući negativne opaske o Crnoj Gori i lideru Demokratske partije socijalista sa sagovornicima za stolom. Prema tvrdnji očevidaca, nakon žučne prepirke za stolom pozvana je policija. Jedan od policajaca je prišao Peroviću i zahtijevao da pođe sa njim, kojeg je policajac uspio da izvede ispred kafića, navodno je gestikulirajući udario policajca. Ovaj ga je nakon toga, tvrde očevici, udario i odgurnuo, a Perović je pao i glavom udario o kameno tlo šetališta. Član Savjeta za građansku kontrolu rada policije Aleksandar Zeković saopštuje da će tražiti da to tijelo uputi zahtjev direktoru uprave policije za dostavljanje detaljnih informacija o incidentu u kome je Perović povrijeđen. Bivši lider liberala Slavko Perović povrijeđen u Herceg Novom. Dok policija tvrdi da je Perović napao policajca, bivši lider liberala tvrdi da je on meta napada. Uvaženi gledalci, dobroveče, u vijestima u 10:30, ja sam Adam Prekić. Nekadašnji lider Liberalnog saveza Slavko Perović povrijeđen je u Herceg Novom prilikom sukoba sa policijom. Sukoba je prethodila svađa u jednom lokalu u Herceg Novom, ali sve što se dešavalo poslije toga nejasno je zbog kontroverznih informacija. Stanapisnik iz Herceg Novog Nebojša Mandić. Nebojša, policija tvrdi da je Perović napao službenike policija, bivši lider liberala, da je on žrtva. Adnane, iako još uvijek nema zvaničnog saopštenja iz policije, nezvanično saznajemo da je prema njihovim informacijama Perović udario policajca, poslije čega ga je ovaj odgurnuo. S druge strane, očevici tvrde da to nije bilo udaranje, već gestikulacija prilikom verbalnog sukoba i da je reakcija policije bila pretjerano gruba. Pogledajmo prilog. Prema tvrdnjama očevidaca, Slavko Perović je za stolom sjedio duže vrijeme sa dvojicom muškaraca, a sa jednim od njih, Vasom Marićem iz Herceg Novog, razmjenjivao negativne opaske na račun države i vladajuće partije u Crnoj Gori. Prema navodima iz policije, njih dvojicu je prijavila Danijela Vasiljević, koja je tvrdila da je provocirao i da je Marić čak fizički napao njenog supruga. Po toj prijavi na škver je stigla interventna policija. I došli su i odveli mog oca, kojeg uopšte ne opravdavam, znači. U međuvremenu su se vratili i gospodin Slavko Perović i ja sam se okrenula da krenem kuću. U jednom momentu sam čula viku, pošto je bila cijela ekskurzija djece, i kako sam se okrenula vidjela sam kako ga policajac gura na ogradu. Čovjek je pao,
Ja sam instinktivno pritrčala da mu pomognem, je bio nesvješćen na zemlji. U tom trenutku ljudi kažu, ja nisam vidjela, da je pokušao i mene da ura. Počeo je da vrišti, gospođo, maknite se odatle, i da je pokušao i mene da udari, ja to nisam vidjela. Perović je neko vrijeme bio u nesvijesti i prebačen je u bolnicu Meljine, gdje nam nije bio dozvoljen ulazak, ali nam je dežurni ljekar rekao da je riječ o slomljenom desnom rebru, što su potvrdili i Perovićevi prijatelji koji su bili u bolnici. Slavko Perović se nalazi na intenzivnoj njezi, na hiruškom odjeljenju tamo. Polomljeno mu jedno rebro i Slavko je bio jedno vrijeme na licu mjesta tamo gdje je došlo do intervencije od strane policije, bio u nesvjesnom stanju. Znate. S obzirom na njegovu povredu glave i ranije i to postale opasnosti, a inače zbog polomljenog rebra i zbog nesvjesnog stanja koje je bio na licu mjesta, biti zadržan u bolnici na intenzivnoj njezi do sutra ujutro. Prema tvrdnjama iz policije, a i nekih očevidaca, Perović je udario policajca Božidara Jaukovića u predjelu grudi, poslije čega je Perović završio na podu. Ja kao profesionalac koji sam sav svoj život proveo u policiji, tu je maksimum bilo od strane intervencije od strane policije opomena i ništa drugo. Međutim, oni su poslali interventni vod, vidjet ćete o kojim se ljudima radi iz policije i da završim. To je bio klasičan pokušaj fizičke likvidacije Slavka Perovića. U trenutku incidenta na škveru je bilo dosta ljudi, niko nije htio ništa da nam priča u kameru, a prepričavanja raznih očevidaca se ne poklapaju u potpunosti, osim činjenice da je Perović teško povrijeđen. Dok se čeka zvanično saopštenje iz policije i istasili su se Pokret za promjene i Aleksandar Zeković sa zahtjevom da direktor uprave policije i rukovodilac područne jedinice policije Herceg Novi dostave detaljne informacije o incidentu i primjenu policijskih ovlaštenja. Studio